Posljednje predavanje koje smo imali započeli smo kinematiku krutog tijela, pa ste vidjeli da je prvo što je trebalo definisati položaj krutog tijela u prostoru. Rekli smo da je položaj krutog tijela u prostoru, ako je u pitanju slobodno kruto tijelo, određeno sa 6 nezavisnih parametara, odnosno da je upravo broj stepeni slobode definisan nezavisnim kretanjima koje to slobodno kruto tijelo može da izvodi. Ima ih ukupno 6, to su 3 translacije i 3 rotacije, opisane odgovarajućim praktično koordinatama. I generalno kažemo da koordinate kojim jednoznačno određujemo položaj krutog tijela u prostoru nazivamo generalisane koordinate. Zavisno od broja stepeni slobode koje tijelo može da izvodi u prostoru, imat ćemo i odgovarajući broj tih nezavisnih koordinata kojim definišemo zakon kretanja tijela. Pa kretanja koja ćemo mi u nastavku raditi jesu, evo najprije ćemo ih nabrojati, translatorno kretanje, obrtanje oko nepokretne ose, ravno kretanje, sve se naravno odnosi na kruto tijelo, sferno kretanje ili obrtanje oko nepokretne tačke i konačno opšte kretanje. I sad, postoje različiti pristupi kako možemo da definišemo kretanje krutog tijela. Jedan pristup je bio da krenemo recimo od opšteg kretanja. Predstavimo kruto tijelo u prostoru, definišemo koordinatni sistem, najčešće je to Descartov koordinatni sistem i u odnosu na izabrani sistem referencije praktično definišemo kretanje tijela sa 6 nezavisnih parametara, 3 translacijska i 3 rotacijska parametra i preko tih parametara, znači koordinata koje se nezavisno mijenjaju u funkciji vremena, odnosno zakona kretanja tijela, definišemo kinematske karakteristike kretanja tijela kao cjeline, a potom i bilo koje tačke tijela u funkciji tih kinematskih karakteristika kretanja tijela kao cjeline. Oduzimanjem stepeni slobode od ovog opšteg kretanja, znači redukovanjem tih 6 koordinata na manji broj, mi se praktično pomjeramo po ovoj našoj ovdje listi nabrojanih tipova kretanja na način da ćemo recimo sferno kretanje dobiti iz opšteg kretanja na način da ukinemo translaciju, znači spriječimo svaku moguću translaciju u tijelu, ostavimo samo mogućnost rotacije oko jedne tačke, znači 3 nezavisne rotacije. Tu rotaciju oko tačke razlažemo u principu na 3 nezavisne rotacije. Znači iz opšteg kretanja možemo definisati sferno kretanje ukidanjem nekih stepeni slobode. Isto tako ravno kretanje također može proistići iz ovog našeg opšteg kretanja na način da ukinemo jednu translaciju, pa ostavimo tijelo da se može translatorno kretati u ravni, bilo kojoj ravni, a onda još dozvolimo i jednu rotaciju tijela oko ose koja je okomita na tu ravan. Znači, translacija u ravni koja podrazumijeva 2 stepena slobode kretanja i rotacija oko jedne tačke, odnosno ose okomite na tu ravan, što je još jedan stepen slobode, pa ravno kretanje koje ima 3 stepena slobode također proističe iz ovog našeg opšteg kretanja. Obrtanje oko nepokretne ose također ćete u literaturi naći svrstano u ravansko kretanje, jer u principu tačka opisuje kružnu putanju, bilo koja tačka
krutog tijela opisuje kružnicu kao putanju. Ta kružnica je svakako, je li tako, linija koja leži u ravni, pa na taj način fokusirani na neku tačku tijela možemo konstatovati da će ona izvoditi također kretanje u ravni. Translatorno kretanje, opet specifičan slučaj opšteg kretanja, gdje smo od te najopštije varijante, da kažemo, ukinuli sve moguće rotacije. Znači, spriječimo sve rotacije, ostavimo samo mogućnost translacije i eto nas na translatornom kretanju. To bi, da kažemo, bio jedan pristup u definisanju kretanja tijela. Od opšteg ka onim prostijim, jel tako, jednostavnijim. Mi ćemo ići upravo obrnutim putem. Krenut ćemo od ovih jednostavnijih tipova kretanja, translacije, obrtanja oko nepokretne ose, pa se spuštati ka ovoj, da kažemo, generalizaciji, da dođemo do opšte kretanja, gdje ćemo u principu onda na kraju pokazati da zbirom iz obrtanja oko tačke i translacije date tačke apsolutno možemo definisati opšte kretanje tijela. Tako da, evo, naša prva lekcija u okviru kinematike krutog tijela, odnosno definisanja kretanja, bit će upravo translatorno kretanje. Translatorno kretanje krutog tijela. Prije no što krenemo sa samim izlaganjem ovih karakteristika kretanja, da napomenem da će opet generalni pristup za sve ove naredne naše lekcije koje nas čekaju biti takav da ćemo najprije definisati kretanje. Znači, riječima iskazati kakvo je to dato dotično kretanje, skicom popratiti to objašnjenje. Potom ćemo definisati kinematske karakteristike tijela kao cjeline. Znači, iz same definicije kretanja, definisati kretanje i zakon, da kažemo, kretanja. Definisati kretanje i zakon kretanja. Potom kinematske karakteristike tijela kao cjeline, a onda kinematske karakteristike a naučili smo već kad kažemo kinematske karakteristike šta pod tim podrazumijevamo. Znači, kad je u pitanju tačka, brzinu i ubrzanje tačke. Pa hajde da to i ovdje napomenemo. Brzina, ubrzanje. Znači, kinematske karakteristike pojedinačne tačke tijela u smislu neke reprezentativne tačke tijela za koju ćemo pokazati kako određujemo brzinu i ubrzanje na osnovu kinematskih karakteristika tijela kao cjeline i u zavisnosti od konkretnog kretanja. Ovo je, da kažemo, generalno sadržaj svake od ovih naših lekcija, pri čemu ćemo uz ove osnovne elemente imati još, da kažemo, neke teoreme koje su specifične za svako od ovih kretanja. Znači, uz ovaj kostur ćemo dodavati još neke karakteristične teoreme i pojmove koje se odnose na data kretanja. Zašto ovo govorim? Evo, radimo zajedno, sve to izgleda, pretpostavljam, razumljivo i jednostavno na predavanjima i dok pratimo ovdje zajednički i predavanje i vježbe. Međutim, kad prođe malo vremena, mjesec, dva, tri, pa se zaboravi na kinematiku i dinamiku od januara pa tamo negdje do aprila, juna, a ne daj Bože avgusta sljedeće godine. I onda se pojave studenti i kažu mi ne znamo kako ovo da naučimo. To je nama šuma nekih podataka, šuma definicija, na koji način da pristupimo, šta da učimo. Pa evo, između ostalog, znači, mada je u svakoj prethodnoj generaciji isto ovako bilo navedeno, lekcija nam sadrži to, to, to. Na to se fokusirajte kad budete samostalno savladavali, znači, gradivo. Znači, da znate da
kad pripremate lekciju, znate pristupiti tom gradivu. Šta su to bitni elementi na koje trebate da obratite pažnju i koji su to bitni elementi koji trebate da usvojite iz samog ovog našeg kursa mehanike. Dobro, ajmo mi na našu definiciju translatornog kretanja. Kakvo bi to bilo translatorno kretanje? Ima li neku ideju? Šta bi bila karakteristika? Hoće Dajana uskakati? Hajte! Ako pričamo o apsolutno krutom tijelu, mi smo rekli da je to tijelo od kog je karakteristično da je udaljeno između neke dvije tačke odabrane krug tijela stalno. Tako da možemo to da iskoristimo pri ovoj definiciji i možemo da kažemo, ako pričamo o tom translatornom kretanju apsolutno krutog tijela, ono bi se kretalo, znači kad bi pogledali tu pravu koja se nalazi u tom tijelu, znači koja je karakteristična za to tijelo, prilikom translatornog kretanja ta prava bi se kretala na taj način da ostaje paralelno samom sebi. I to je suština. Znači, imamo kruto tijelo i na tom krutom tijelu uočenu bilo koju proizvoljnu pravu ili duž koja leži na toj pravi. Suština je u tome da pri kretanju tijela ta uočena duž sve vrijeme kretanja ostaje paralelna samoj sebi. Znači mora ostati paralelna samoj sebi, a na taj način obezbeđujemo u principu da i samo tijelo ostaje paralelno samome sebi. Ako bi to pojednostavili, evo mogli bi uzeti recimo primjer štapa A, B, koji se može translatorno pomjeriti na način evo recimo, očigledno je li tako iz položaja A, B, pomjeren u ovaj položaj gdje su tačke zauzele pozicije A' i B'. Očigledno je li tako da je tijelo ostalo paralelno samom sebi, a pritom je izvršena pravolinijska translacija. Znači, pravolinijska translacija. Kad će translacija biti pravolinijska? Ako putanje tačaka tijela predstavljaju tako prave linije. Tačke se kreću po pravolinijskim putanjama. Istovremeno, naše tijelo se može pomjeriti translatorno i na način da putanja ne bude pravolinijska. Znači, vidimo i na ovoj drugoj skici da je tijelo ostalo paralelno samom sebi pri pomjeranju, ali tačke tijela nisu opisale pravolinijsku putanju, nisu se kretale po pravolinijskoj putanji, nego po krivolinijskoj putanji. Pa ćemo reći da je ovo krivolinijska translacija. Znači, zavisno od oblika putanja po kojim se kreću tačke tijela, translacija može biti pravolinijska i krivolinijska. Suština je u tome da ta neka uočena, proizvoljna, zamišljena duž na tijelu sve vrijeme kretanja ostaje paralelna samoj sebi. I to je u principu i definicija našeg translatornog kretanja. Hajmo sad da bi mi definisali ove kinematske karakteristike tijela kao cjeline, prikazati u odnosu na naš referentni koordinatni sistem položaj tijela, pa evo recimo proizvoljni položaj tijela i kao u ovim prethodnim objašnjenjima, duž AB koja je nepromjenljivo vezana za ovo naše tijelo. Pratit ćemo ovu duž pri translatornom kretanju na način da će, možemo upravo tu neku krivolinijsku translaciju prikazati. I
tijelo pomjereno iz nekog položaja 1 u neki položaj 2. Tijelo, znači, translutorno pomjereno iz položaja 1 u položaj 2. Uvešćemo sad vektore položaja ovih tačaka. Pa evo ovako, znači, položaj tačke A određen je vektorom položaja RA. Položaj tačke B određen je ovim vektorom položaja RB. A sam položaj tačke B u odnosu na tačku A neka je određen ovim vektorom ρ. I evo, prikazat ću i ovom drugom položaju vektor ρ, kako bi uočili da je to vektor koji ne mijenja pravac, znači sve vrijeme kretanja je njegov pravac paralela nekom, da kažemo, pravcu kojeg možemo postaviti iz koordinatnog početka ovog našeg referentnog sistema. Ne mijenja dužinu, ne mijenja smjer, znači vektor ρ nije ništa drugo nego konstantan vektor. Znači vektor ρ je konstanta. A vektor položaja tačke B, evo sad ću preći ipak na crni flomaster. Vektor položaja tačke B možemo definisati zbirom iz vektora položaja tačke A i ovog vektora ρ koji definiše položaj tačke B u odnosu na A. Znači, važi ova vektorska jednačina. Ako pogledamo skicu, RA plus ρ jednako RB. Hajmo sad diferencirati po vremenu ovu jednačinu, ovu vektorsku jednačinu, kako bi definisali brzinu tačke B. Znači, brzina tačke B slijedi iz izvoda po vremenu vektora položaja tačke B. Znači, po definiciji znamo da je brzina tačke, vektor brzine tačke, definisan izvodom po vremenu vektora položaja. Desna strana jednačine, također i nju deriviramo, bit će dRa po dt plus izvod vektora ρ po vremenu dρ po dt. I sad ako pogledamo ovu jednačinu, najprije konstatacija. Vektor položaja je konstantan, pa ako je konstantan, onda će očigledno izvod tog vektora položaja biti jednak nuli. I šta nam ostaje? Ostaje da je drb po dt upravo jednako dra po dt, a ove dvije veličine nisu ništa drugo nego brzina tačke B i brzina tačke A. Znači, konstatacija je da se tačka A i B kreću istim brzinama. Znači, brzine tačaka A i B imaju isti pravac, smjer i intenzitet. Tačke A i B opisuju istovjetne putanje. Znači, oblik putanje kojeg opisuju ove dvije tačke potpuno istovjetan. Izvod po vremenu ove jednačine u nastavku će dati da je izvod, jel tako, po vremenu brzine tačke B, ništa drugo nego ubrzanje tačke B i s desne strane jednačine imamo ubrzanje tačke A. Evo, znači ovo ovdje i ovo ovdje, uz konstataciju da tačke A i B opisuju istovjetne putanje. Upravo
predstavlja nastavak ove naše definicije translatornog kretanja krutog tijela. Znači, tijelo sve vrijeme kretanja ostaje samo sebi paralelno, a sve tačke tijela kreću se na potpuno isti način. Imaju jednake brzine, jednaka ubrzanja i opisuju istovjetne putanje. Šta to u stvari u nastavku znači? Kad proučavamo translatorno kretanje krutog tijela, dovoljno je izabrati jednu reprezentativnu tačku tog tijela i proučiti njeno kretanje. Jer tako kako se kreće ta jedna tačka, kreteće se i sve ostale, znači, tačke tijela. Imati iste brzine, imati ista ubrzanja. Iz tog razloga se i translatorno kretanje krutog tijela, kad smo na terenu kinematike, u principu može poistovjetiti sa kinematikom tačke. Znači, sve ono što smo radili u kinematici tačke u principu sad važi za translatorno kretanje krutog tijela, bilo da tijelo izvodi pravolinijsku, bilo da izvodi ovu praktično krivolinijsku translaciju. Znači, fokusirat ćemo se na jednu tačku i preko te jedne tačke definisati kretanje tijela kao cjeline. I s ovim smo u principu mi završili sve što se odnosi na translatorno kretanje. Vidjet ćete kad počnete, jeli, i samostalno da radite zadatke, da vježbate, da ćete u rijetko kojoj zbirci naći baš eksplicitno zadatke iz kinematike translatornog kretanja krutog tijela. Najčešće se translacija tijela obuhvata, da kažemo, kroz složenje kinematičke probleme gdje je u sastavu nekog kompleksnijeg mehanizma sačinjenog od više tijela, znači postoji tijelo čije će kretanje biti translatorno, za koje će trebati prepoznati, jeli, da je u pitanju translacija i primijeniti ove kinematske zakonitosti translatornog praktičnog kretanja krutog tijela. Zavisno od tog, jeli, da li se naše tijelo kreće jednodimenzionalno, dvodimenzionalno ili trodimenzionalno, odnosno da li kretanje vrši po pravcu jedne od osa, znači pravolinijski, da li se kreće u ravni ili pak u prostoru, imat ćemo i odgovarajući broj koordinata te naše reprezentativne tačke tijela. Znači, za jednodimenzionalno kretanje dovoljna jedna koordinata, duž ose, definišemo položaj tačke. U ravni pri slobodnom kretanju tijela će tačka biti određena s dvije koordinate, u prostoru znamo s tri, tako da će u principu te translatorne koordinate tačke biti ujedno i zakon kretanja, translatornog kretanja krutog tijela, a prvi i drugi izvod odgovarajućih koordinata definisat će brzinu i ubrzanje date tačke kojom reprezentujemo naše kruto tijelo pri translatornom kretanju. Dobro, to je to. Znači, s translacijom smo završili. Idemo sljedeće naše kretanje, obrtanje krutog tijela oko nepokretne ose. Obrtanje krutog tijela oko nepokretne ose. U dosta slučajeva za ovo kretanje ćemo samo reći rotaciono kretanje. Pa da ne bi bili, jeli, zbunjeni kad kažemo tijelo rotira ili tijelo vrši rotaciono kretanje, pa to je to, obrtanje oko nepokretne ose. Kako bi ovo bilo kretanje? Hajmo opet ona definicija prva. Šta kaže definicija? Ako pri kretanju tijela postoje dvije tačke koje su nepokretne sve vrijeme kretanja tijela, onda se kroz te dvije tačke može provući pravac tako da i sve ostale tačke koje leže duž tog pravca ostaju nepokretne tokom kretanja tijela. I upravo taj pravac definiše obrtnu osu tijela. Znači, to bi bila definicija rotacionog kretanja. Pri kretanju tijela postoje dvije nepokretne tačke, onda se može provući pravac kroz te dvije tačke, tako da i sve ostale tačke su nepokretne, znači sve tačke koje leže duž tog pravca, i taj pravac je upravo nepokretna osa. Evo kako ćemo to skicom interpretirati. Znači, evo krutog tijela. I evo te neke dvije tačke, ajte da ih ja ovako izdvojim, neka su to tačke A i B.
znači tačke A i B koje pri kretanju tijela ostaju nepokretne. Ako su one nepokretne, ako su ove dvije tačke nepokretne, onda su i sve tačke koje leže na pravoj, A, B, također nepokretne. Znači sve tačke na ovoj pravoj. I u tehničkoj praksi, u principu, uglavnom, ovaj slučaj kretanja realizovan na način da je tijelo upravo uležišteno u ove dvije tačke. Znači imamo ležišta, te naše praktično ose, nepokretne ose, a koja nije ništa drugo nego obrtna osa tijela. Evo, nacrtat ćemo ta dva ležišta, B i A, i postaviti Descartov koordinatni sistem. X, Y, Z u odnosu na koji možemo definisati kretanje ovog našeg tijela. Da bi sad pojasnili tu rotaciju, hajmo ovako. Najprije da provučemo kroz tijelo jednu ravninu. Znači, provučemo kroz tijelo ravninu koja će u početnom položaju u principu odgovarati ovoj vertikalnoj yz ravni. Evo, znači, to je kao neki položaj 1. A onda iz ovog početnog položaja šta ćemo raditi? Oko vertikalne ose z hajmo da zakrenemo naše tijelo za neku veličinu ugla fi. Znači, okrenut ćemo oko ove vertikalne ose koja je, da kažemo, vezana za samo tijelo. Zarotirat ćemo tijelo za ugao fi. Šta će biti sa ovom ravninom, zelenom ravninom 1, koja je također neodvojivo vezana za tijelo? Pa i ona će se zarotirati i tu ravninu ćemo dovesti u novi položaj. Evo ovaj ovdje, položaj 2. Koji upravo odgovara tom nekom našem usvojenom uglu, odnosno primijenjenom uglu rotacije fi. Evo, znači, tijelo zarotiramo i ova ravnina je tako došla u položaj, kako smo označili, položaj 2. Ukoliko znamo kako nam se ovaj ugao rotacije fi mijenja sa vremenom, znači ako znamo funkciju fi jednako fi od t, onda upravo ta funkcija nije ništa drugo nego zakon obrtanja krutog tijela oko nepokretne osi ili zakon rotacionog kretanja krutog tijela. Očigledno je tako, u skladu s ovom našom pričom na samom početku, da jedna koordinata apsolutno, da kažemo, određuje položaj tijela pri rotacionom kretanju, pri ovom kretanju kako smo ga definisali, i rotaciono kretanje predstavlja upravo to kretanje pri kojem tijelo ima jedan stepen slobode kretanja. Jedna koordinata koja je dovoljna da opiše položaj tijela, što znači jedna generalizirana koordinata koja odgovara jednom stepenu slobode kretanja tijela. Znači, rotacija je takvo kretanje pri kojem tijelo, kruto tijelo, ima jedan stepen slobode. Dobro, hajmo nakon ovog konstatovati još da je, jel tako, A nepokretne tačke pri kretanju tijela, osa Z na kojoj leže te naše dvije tačke, u našem slučaju predstavlja nepokretna obrtna osa. Znači, na našoj skici osa Z, duž koje leže tačke A i B, jeste ta naša nepokretna obrtna osa. Dobro,
E, ovo je onaj dio koji se odnosio na definiciju kretanja. Idemo sad šta nas slijedi. Kinematske karakteristike tijela kao cjeline. Znači, kao podnaslov. Kinematske karakteristike tijela kao cjeline. A kinematske karakteristike tijela kao cjeline uvijek proizilaze upravo iz ovog ovdje zakona kretanja. Znači, kad uočimo zakon kretanja, definišemo zakon kretanja, direktno iz tog zakona slijede kinematske karakteristike tijela kao cjeline. I vi već možete da naslutite, jel tako, ako je zakon kretanja ugao fi, šta će biti kinematske karakteristike? Prvi izvod zakona kretanja i drugi izvod zakona kretanja. Imaćemo fi s tačkom, imaćemo fi s dvije tačke, a mi smo već naučili da te veličine zovemo ugaona brzina, jel tako, i ugaono ubrzanje. Sad hajmo samo to da provučemo, jel, kroz ove definicije. Znači, ugaonu brzinu, kao da kažemo brzinu promjene ugla fi, tog da kažemo ugaonog pomjeranja u vremenu, ćemo definisati preko srednje ugaone brzine. Znači, opet uvodimo pojam srednje brzine, u ovom slučaju ugaone, koju određujemo kao količnik promjene ugla fi, znači neke konačne promjene označene su ovim delta fi, u nekom konačnom intervalu vremena delta t. Znači, srednja ugaona brzina u intervalu vremena delta t. Znači, ukupna promjena ugla za dat interval vremena podijeljena s vremenom koje tijelu treba da opiše, tu veličinu ugla daće nam srednju brzinu. A trenutna ugaona brzina, znači trenutna ugaona brzina ili ta ugaona brzina koja odgovara datom trenutku vremena, će biti onda granična vrijednost srednje ugaone brzine kad uzmemo da nam ovaj interval vremena teži nuli. Znači, s ovim smo se već susreli kad smo definisali onu linijsku brzinu tačke i ubrzanje tačke. Znači, pustimo da sad taj interval vremena u kojem pratimo dva uzastopna položaja tijela bude beskonačno mali, teži nuli, a ovaj limes u tom slučaju prelazi u ništa drugo nego diferencijal d fi po dt, a prvi izvod ugla fi po vremenu kratko ćemo bilježiti sa fi sa tačkom. Znači, prvi izvod ugla je fi sa tačkom. Slično ovom i u nastavku možemo definisati brzinu promjene ugaone brzine kao srednje ubrzanje definisano količnikom, da kažemo, te promjene brzine u nekom intervalu vremena t. Evo da kažemo da je ovo srednje ugaono ubrzanje. Srednje ugaono ubrzanje. A onda će, kad pustimo da taj naš posmatrani interval vremena teži nuli, količnik delta omega kroz delta t preći u, da kažemo, diferencijal d omega po dt, i to nije ništa drugo nego, samo malo, nećemo ovako, epsilon je na početku, napisat ćemo d po dt, a omegu smo definisali, jel tako, kao fi sa tačkom ili d fi po dt. Hajmo to napisati. Pa sad odavde da možemo, jel, da učimo da je izvod izvoda ništa drugo nego drugi izvod našeg zakona obrtanja tijela, odnosno ugla fi, pa ćemo to zabilježiti kao fi sa dvije tačke. Znači, iz
zakona kretanja slijedi da je ugaona brzina prvi izvod po vremenu zakona kretanja, a ugaono ubrzanje je prvi izvod ugaone brzine. Možemo to ravnopravno i ovako napisati i označeno sa fi sa dvije tačke. Znači, ova i ova oznaka su ravnopravne, ova i ova oznaka su ravnopravne, a ovo srednje je u principu definicija te naše veličine koje imamo. Ugaona brzina i ugaono ubrzanje našeg krutog tijela koje rotira oko nepokretne ose definisane za dati trenutak vremena. I ovo su kinematske karakteristike tijela kao cjeline. Tijela kao cjeline. Kinematske karakteristike tijela kao cjeline. Šta sad to znači? Ste se zapitali što ja sad kažem. Kinematska karakteristika tijela kao cjeline. Upravo to. Znači, te veličine se odnose na bilo koju tačku našeg tijela. I vidjet ćete kad budemo u nastavku prešli na definisanje brzine i ubrzanja pojedinačne tačke prema onoj našoj šemi kako radimo, upravo će ove veličine figurisati u izrazima za brzinu i ubrzanje bilo koje tačke tijela. Zato ih zovemo kinematske karakteristike tijela kao cjeline. Hajde do pauze, još možemo da pokažemo da su ove veličine vektorske veličine. Znači, ovo su vektorske veličine i ugaona brzina i ugaono ubrzanje su vektori sa pravcem koji upravo leži duž obrtne ose. Znači, ovi vektori leže na obrtnoj osi. I kako bi to izgledalo na ovim našim skicama? Evo ovdje ću ja posebno nacrtati. Znači, tijelo. Evo one dvije nepokretne tačke. Neće uvijek biti označene sa A i B, da se razumijemo. Često ćemo ovo donje ležište označiti upravo kao ishodište koordinatnog sistema. U principu to nam je nebitno. Jel? Sva označavanja su stvar dogovora. Kako se dogovorimo da ćemo označiti? Evo, neka bude i ovdje ta tačka A, X osa, Y osa, Z osa, zakon kretanja. I sad u najopštijem slučaju, evo crtam vektor trenutne ugaone brzine. Čiji je pravac jednoznačno određen, znači nema nikakve dileme o tom koji je pravac vektora trenutne ugaone brzine. To je uvijek pravac ove naše nepokretne obrtne ose. Možemo pričati o smjeru, pri čemu je smjer vektora takav da gledajući iz vrha vektora vidimo rotaciju tijela u smjeru suprotno od kazaljke na satu, a to mi uvijek pomaže pravilo desne ruke koje ste vi već koristili u okviru statike, je li tako, kad ste definisali moment, znači veličinu momenta. Znači, ako nam prsti desne ruke pokazuju smjer rotacije, što odgovara, je li tako, ovom uglu, onda palac pokazuje smjer orijentacije ovog našeg vektora o kojem govorimo. Ovdje govorimo o ugaonoj brzini rotacije tijela. Isto važi i za vektor epsilon praktično, pri čemu kad je u pitanju ugaono ubrzanje, ono proizilazi iz ugaone brzine. Znači, ugaono ubrzanje proizilazi iz ugaone brzine. Pa ćemo ovdje sad naznačiti dvije situacije. Jedna situacija je takva da pravac vektora, naravno i epsilon nam je duž obrtne ose, ali vektori omega i epsilon mogu biti suprotnog smjera. Znači, mogu biti istog i mogu biti suprotnog smjera. Ako su omega i epsilon istog smjera,
onda možemo reći da imamo kakvu rotaciju? Ubrzano, definitivno. Ubrzano, jel tako, ubrzanu rotaciju. I upravo ova skica kako smo mi ovdje pokazali, ovaj vektor epsilon praktično nadodaje na ovu našu ugaonu brzinu, jeli na njenu vrijednost. Znači, zbog pozitivnog prirasta vektora, odnosno zbog pozitivnog prirasta veličine epsilon, naša ugaona brzina dobija na vrijednosti tokom vremena. Znači, imamo ubrzanje, ubrzanu rotaciju. Ova bi skica u principu odgovarala onom našem, ajde uslovno rečeno, ravnomjerno ubrzanom kretanju, rotacionom kretanju. Druga varijanta, znači ista skica, samo da pokažemo suprotan smjer. Evo, neka ugaona brzina ima isti znak kao i na prethodnoj skici. Ako je ovo smjer rotacije, ugaona brzina je definitivno ovaj vektor. A ugaono ubrzanje, evo ja ću ga nacrtati duž pravca naše obrtne ose, ali da istaknemo da je taj smjer suprotan smjeru brzine, pa će ovo biti varijanta usporene rotacije. Znači, sad je negativan prirast naše ugaone brzine. Ona opada tokom vremena. Znači, imamo ono rečeno jeli, ravnomjerno usporeno rotaciono kretanje ili obrtanje. Dobro, evo za vas kojim je jasna ovo pravilo desne ruke, ali smjer rotacije i smjer vektora, možemo ovdje kratko skicom pokazati da nam je za suprotan smjer rotacije tijela, znači onaj koji odgovara kazaljki na satu, ugaona brzina kao vektor orijentisana na ovaj način u odnosu na pravac obrtne ose. Znači, pogledajmo sad smjer rotacije, to su ovi naši prsti, palac je prema dole. Znači, pravilo desne ruke, samo nemojte da zamijenite s lijevom rukom, onda ne funkcioniše, onda su rezultati pogrešni. Dobro, evo ovdje ćemo sad stati. Odradili smo, evo ja već nisam izbrisala, definiciju kretanja, zakon kretanja, kinematske karakteristike tijela kao cjeline. U nastavku ćemo se pozabaviti jednom konkretnom tačkom tijela.